Godinama grad Prijedor stipendira učenike i studente koji svojim znanjem zaslužuju pomoć. Grad stipendira 370 učenika i studenata za šta je iz budžeta izdvojeno oko 382.500 maraka. Uz starog 181 stipendistu ugovore za dodjelu stipendija potpisalo je i novih 189. Vrijednost stipendija za učenike je 70, a za studente 120 maraka. Potrudit se da je održim, da i prođem odličnim uspjehom i u ovom razredu i u sljedećem i da se onda upišem u fakultet. Najviše u stvari to znači našim roditeljima i potrebna je, svaka pomoć nam je dobro došla. Ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost i razvoj, tvrde u Prijedorskoj gradskoj upravi. Grad Prijedor zaista već dugi niz godina daje stipendije učenicima i studentima koji žele da studiraju i koji ispunjavaju određene kriterije, gdje je jedan od osnovnih kriterija uspjeh u prethodnom periodu i evo danas smo mi dodijelili stipendije za školsku 2015-2016 školsku godinu. Prijedor je poznat kao grad koji hoće da ima pozitivno poslovno okruženje, grad koji investira u svoju budućnost, a nema boljih investicija u budućnost od toga da se mladi ljudi obrazuju i školuju i to je ono na čemu mi insistiramo. Grad Prijedor se zalaže da budući stručni kadrovi razmjenjuju iskustva sa kolegama iz Evrope. Takva iskustva biće od koristi jer će oni u budućnosti voditi i grad i preduzeće.